ljubav prema šahu se rodila kad sam imao 5 godina. Tata me naučio da igram šah i onda sam počeo da igram sa dedom i nakon toga 10 takmičenja. Moj tata je prepoznao moj talent i on je jedni šahovski stručnjaci su mu rekli da ja imam jako veliki talent. Takmičenja su mi donela mnogo različitih iskustava i radosti i druženja sa šahistima širom sveta i svih zemalja. I najbitnije takmičenje su mi prvenstva države, šampionati Evrope i sveta. Proputovao sam skoro cijelu Evropu i jedan deo van Evrope. Ja imam nekog specifičnog uzora, ali volim prvaka sveta Magnusa Carlsena zbog raznovrsnosti igre. Volim Aleksandra Moroževića zbog hladnokrvnosti. I Mike Adamsa izuzetno cijenim zato što ima preko 50 godina i igra u prvih 50 na svijetu i ima sličan stil kao ja. Imam 350 pehare medalja i priznanja iz šaha i stolnog tenisa, ali izdvojio bih i stipendiju iz SBB fundacije. SBB stipendiju sam osvojio prošle godine. Ljudi iz BBB fondacije su me pozvali na nekoliko razgovora i nakon toga su odlučili da budem njihov stipendista. Najviše mi znači to što imam džeparac svoj i što mogu da priuštim šahovskog učitelja koji će mi pomagati za dalju pripremu. U slobodno vreme najviše igram stoni tenis, moju prvu sportsku ljubav da kažem, i sad se spremam za šampionat Srbije. Sad u šahu mi je cilj koji malo mi fali da ga postanem i da bude postanem FIDE majstor, a u stolnom tenisu da budem što bolji na ovom prvenstvu Srbije sad. Savjetovao bih mlade da od početka prepoznaju šta vole da rade i da to rade sa što više volje i kvaliteta i kontinuiteta bez prekida. Najomiljenija partija mi je na Evropskom prvenstvu 2016. godine protiv prvaka Engleske. Pobedio sam ga crnim figurama, ali neću vam pričati mnogo o tome, bolje da vam pokažem kako to izgledalo. Ja sam bio crni, moj protivnik je bio beli. On otvara partiju potezom E4, vrlo čest potez kod svih šahista. Ja odgovaram potezom E5. Skakač F3, skakač C6, D4. On se odlučio da igra škotsku partiju koja se rijetko igra kod nas u Srbiji, ali se u drugim zemljama igra vrlo često. ED4, skakač D4, skakač F6, skakač C3, lovac B4, skakač C6, BC6, lovac D3. Ovo je rokada. Ovo je sve glavna varijanta teorije. Ja igram potez D5. On u ovom trenutku odlučio da igra potez E5, što je neočekivan potez za mene. On je odlučio da me iznenadi u početku i da me u početku napadne. Napada mi konja na F6. On je očekivao da ću ja da igram skakač D7, na što bi on uzvratio potezom F4 i imao bi otvoren napad sa svojim figurama na mog kralja. Bilo bi mi izuzetno teško u ovoj situaciji da se odbranim. Zato na potez E5 ja odgovaram potezom skakač G4, kontranapadom na pešaka na E5 i otvaram put za damu da dođe na H4 i da napada pešaka na H2 i da preti mat. On mora da brani pešaka na E5, odgovara potezom lovac F4, brani pešaka na E5. Ja u ovom trenutku igram potez F6, odlučujem da otvorim F liniju za svog topa i da probam preko polja F6 da uključim i damu u igru. F6, dama F6. Sada sam sve svoje figure uključio i treba da nastavim sa napadom. Napao sam u lovca na F4. On igra u ovom trenutku lovac E3, postavljajući mi zamku, očekivajući da ću ja da odigram potez D4, na što bi on odgovorio tako što bi mi uzeo pešaka na D4. I na dama D4 bi mi uzao pešaka na H7 i dama D4 i izgubio bi svoju damu. Zato na LE3 ja igram potez dama H4, preti mat na H2 i oslobođam polje F6 za svog topa, da u nekim situacijama pokušam da preko F6 polja stanem sa topom na polje H6. Na dama H4 on igra potez H3, jedini potez, jedino tako može se odbrani od mata u toj situaciji.
napadam i konja, ja to konja ili da mogu da pomerim ili da odigram nešto drugo. Ja igram potez lovac D6, odlučujem indirektno branim svog konja. On ne može da mi uzme mog konja na G4 zato što bi dobio mat damom na H2. Također sam u ovom trenutku mogao da odigram i skaka H4, nakon čega bi nastavila partija tako što F3. Ja bih onda igrao lovac H3, žrtvao bi lovca, da nakon GK3, dama G3, dama kraljka 1, dama H3, kralj G1 i LC5, pretnja lovac C3 ne bi bila odbranjiva i beli bi izgubio kroz nekoliko sljedećih poteza. Ali ja sam se odlučio za potez lovac D6, nakon čega on odgovara potezom dama E2, hoće da učvrsti svoje figure na F2 i E3. Ja igram top E8, stavljam topa na liniju na kojoj je njegova dama i teram njegovu damu da se pomeri. On igra dama D2, što je meni bilo u planu. Ja na dama D2 nalazim odličnu šahovsku taktičku kombinaciju. Igram potez skakač H2 sa idejom da kada on pomeri topa na neko polje, na polje F1 kao što je bilo u partiji, i odigram lovac H3, skidam protivniku pešaka koji mu je jako služio u odbrani, jako mnogo služio u odbrani. I on meni ne može da uzme lovca na H3 zato što bi potezom konj F3 izgubio damu, primio bi šah šeh. Tako da na lovac H3 on odlučuje da igra potez lovac G5. Napada mi moju damu. Ja pomeram damu na G4, istovremeno preti mat na G2. I pretim skakač F3 šah šeh. On u ovom trenutku vidi da ne može da odbrani dve moje pretnje, tako da odlučuje da igra lovac H7. Postavlja mi zamku. Odlučio je da se nada da ću ja da uzem kraljem na H7. Nakon čega bi on igrao dama D3. I nakon kralj G8 bi igrao dama H3, uzeli mi lovca i branio bi pešaka na G2. Ja bi nakon toga mogao da uzem lovca njemu na G5 i ostao bi sa boljom pozicijom jer imam lovca više. Ali mnogo je lakše i lepše da na lovac H7 ja odigram potez kralj H8, što sam i odigrao u partiji. Ne prihvatam njegovu žrtvu lovca, a sve moje prijetnje na G2 i F3 ostaju. On u ovom trenutku odigra F4 branjivši svog pešaka na G2, ali nije odbranio polje F3, skakač F3, šah, kralj H1. I ja u ovom trenutku odlučujem da mu uzem damu na D2. Mogao sam i da mu igram lovac G2, da mu dam šah i neko dama G2, dama H5 i sa matom. Ali ja odlučujem da mu uzem damu na D2. I nakon top D2, kralj H7, GH3. Ja igram potez dama F3, naravno da bi bilo loše da sam odigrao potez dama H3, zato što bi mi odigrao top H2 i moja dama bi bila zarobljena, morao bi da dam svoju damu za topa. Ja odlučujem da igram dama F3 i nakon nekoliko poteza, dama E3, top F2, dama G3, kralj F1, dama H3, kralj G1, lovac C5, top D1, beli je ovdje izgubljen. Ali odlučio je da sačeka da ga ja matiram. Dama G3, kralj H1, lovac F2 i nakon top C1 dama H3 mat. Nadam se da vam se svidjela moja partija. Vidimo se u nekoj sljedećoj.